nova godina, novi ja. Na kraju svake godine napravimo listu nekih stvari koje želimo da promenimo u našem životu. Svi se slažu da srce ljudskih problema jeste ljudsko srce. Svetopismo nam govori o tome, prorok Jeremija kaže, ko može da razume prevrtljivo ljudsko srce? Samo jedino Bog. Mudri Solomon kaže, takođe, zaštiti svoje srce jer iz srca izlazi život. Takođe, Isus Hristos u Novom Zavetu kaže, ono što ulazi u čoveka ne čini ga nečistim, nego ono što izlazi iz čoveka, iz čovečijeg srca. U Evanđelju po Marku on kaže, jer iznutra iz ljudskog srca izlazi blud, krađe, ubojstva, peljube, lakomstvo i to čini čoveka nečistim. Mi vidimo da Svetopismo nam jasno govori da je jedini način da doživimo tu pravu transformaciju, pravu promenu, da postanemo novi ljudi, jeste ako istinski upoznamo Boga i verujemo Isusa Hrista koji je umro na krstu za naše grehe i vaskrsao iz mrtvih, da bi nama oprostio, da bi nas promenio iznutra i da bi mi postali novi ljudi. Tako u novoj godini želim vam da verujete Bogu i da se uzdate u njega, jer jedino On može da vas promeni i da postanete novi ja. Nova godina, novi mi.